U jesenjem delu šampionata Srpske lige Grupa Vojvodina fudbaleri Bačke 1901 odigrali su 14 utakmica u kojima su zabeležili 6 pobeda i 3 remija, a doživeli su i 5 poraza uz gol razliku od 17 postignutih i 15 primljenih golova. Sa takvim učinkom ovdašnji crveno-beli osvojili su 21 bod i zajedno sa Bačko-Topolskim TSC-om dele 5. i 6. mesto na tabeli. Bačka se nalazi na 5. mestu, osvojili smo 21 bod. Mogu da kažem da smo zadovoljni sa tih 21 bod. U Bačkoj će od sada pa u buduće da igraju najperspektivniji i najtalentovaniji igrači s ovog područja. Onaj igrač iz Spartaka koji bude došao u Bačku i ako je on perspektivan i ako je on dobar igrač, on će naravno i u ovoj ligi ovde Srpskoj pokazati da vredi. U prolećni deo trke za bodove u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina fudbaleri Bačke 1901 ući će sa maksimalno podmlađenim sastavom, čiji kostur će mahom činiti igrači sopstvenog pogona, a sa najtalentovanijima među njima biće potpisani i ugovori o sponzorstvu, što predstavlja svojevrsnu novinu u ovom rangu takmičenja. Također smo trebali potpisati ugovore o stipendiranju sa mlađim igračima, ali pošto nam 3-4 igrača danas tih mladih iz našeg pogona su u školi, onda smo to ostavili za neku sledeću priliku, tako da ćemo sa njima svima potpisati te stipendijske ugovore. To je samo jedan znak da klub vodi brigu o njima i da računa na njih